Mi su zahvalnicu za proteklu kalendarsku godinu na Silvestrovo ili Staru godinu u katedrali Svetog Jakova u Šibeniku predvodio je otac biskup Ante Ivas. Svećanim tebe Boga hvalimo, zahvalio je Gospodinu za sve dobro u Šibenskoj biskupiji u 2013. godini. Hvala ti, Gospodine, večeras za sve tvoje skrivene i nepoznate nam dolaske u naš život. Za sve one trenutke kada smo naslutili i prepoznali tvoj dodir i osmijeh tvoj na licima svoje braće. Hvala ti za onu snagu i hrabrost u borbi za dobro, za plemenito i pravedno u ljudima i u društvu koju smo često neočekivano osjećali kao tvoj dar u svojim venama. Upućujemo ti večeras, Gospodine, u ime cijele naše biskupije Šibenske, naš hvala. Naš tebe Boga hvalimo i stavljamo se u tvoje ruke uz zagovor, uz ljubav i skrb tvoje i naše majke, Gospe, naše Marije. Bi vas zahvalio je za papu Benedikta koji se trudio vjernike približiti Božjoj istini života. Zahvalio je i za papu Franju. Posebno je istaknuo zahvalnost za braću spiritance koji odnedavno djeluju i u Šibenskoj biskupiji. Zahvalio je za posvećene crkve, a jednako tako i za ovogodišnja dva mladomisnika. Na poseban način zahvalio je Gospodinu na daru života.